Ko? Tabaković se zaleće, udarac. I kako je lepo pogodio mrežu Dimitrije Tabakoviću. Evo, 20. minutu ove utakmice. Zemun je poveo sa 1:0. Evo, ide Mili Savljević po boku, odmah ubacuje Mili Savljević, prilazi, propusti tu loptu Kićević i 1-1. Lep pogodak i dobra akcija domaćih. Izjednačio je, ako sam to dobro video, fudbalista brojem 17 Petar Jović. Bravo, bravo. Loperu! Petar Jović je, znači, u utakmici četvrti arbitar je Vukašin Delević. I evo pogotka za Zemun. Luka Svetličić, strelac, uleto je prosto pod ovu loptu, iznenadio odbranu domaćina i vodi Bask Tek, vodi Zemun. Evo dobre prilike, evo Kostića, lepo je ubacio, evo šanse! 2-2! 2-2! Mislim da je Vučićević uspeo da pogodi, rekao bih u posljednjem momentu, ali isplatila se upornost fudbalera, trenera. Uđi! Dobra, mali! Evo ga! Evo ga, bre! Jankovića, Janković pronalazi Stjepanovića, uspeo Stjepanović da sačuva loptu, Janković, sužava Janković, udarac Jankovića, fenomenalan šut i 1-0, Radnički vodi u Novom Beogradu, lepa akcija, preciznih pasova, dobro se snašao Stjepanović, poslužio Jankovića, video je Boris Janković da je otvoren prostor za šut. Evo Ivanovića u proboju, Ivanović, siloviti prodor Ivanovića i 0-2. Ovo je zaista nagrada za upornost. Evo, 29. minut utakmice. Gosti imaju lepu prednost. Keser. Spušta u loptu Keser. Ilić šutira. Bakić. Udraz Bakića i 2-1. Dakle, 35. minut, ako se ne varam, ako dobro vidimo, tako je, smanjuju domaći pogotkom Bakića. Na terenu Stamenković. S tim da na toj defensivnoj poziciji igra, ali kakav je ovo sada bio lep pogodak Bojića za treći pogodak Radničkog, 3-1 za goste.
Situacije posle drugog udarca iz ugla na drugu stativu, skok kapitena Mitrovića, gužvik, pogodak 1-0. Bročeta je ubacio loptu u mrežu golmana Đorđa Milovanovića. Evo, beležimo ovaj 14. Uradit će to na ovaj način i evo ga pogodak broj 2. Za jedinstvo, golman gostiju, ubačena lopta i tamo je dobro pratio sve to Jovan Stanić, 3-0 vodi domaći sastav. Stanić nekako ostavljen sam, ubačena lopta, gužva i lopta i četvrti put u mreži fudbalera PKB-a. Mislim da je upravo Maksimović taj ko je postavio stopalo i sproveo loptu u mrežu.